Jedino rešenje za migrantsku krizu u Evropi je solidarnost, kaže Josip Juratović, poslanik SDP-a u Bundestagu. Svako treba da snosi deo tereta prema mogućnosti. Zemlje Evropske unije koje su slabije i ekonomski i od budžeta i tako dalje, da ne mogu snositi teret kao što su jake zemlje kao što je Njemačka, Francuska, to nam je svima jasno, ali opet i Njemačka sama ne može snositi cijeli teret. Ako zdrav razum preovlada, lako će se naći rešenje. To je mjerilo po kojemu će se mjeriti koliko je ta Evropa prije svega živi njezine demokratske vrijednosti. Evropa ne može biti samo Evropa ekonomskih interesa ili koje kakvih fondova, tržišta i šta ja znam, bankovskih pitanja i monetarnih pitanja, nego mora biti Evropa, Evrope vrijednost. Možda je umjesto migrantska kriza pravilnije reći kriza politike migracije, kaže Sonja Licht. Bilo bi dobro da lideri Evropske unije i Turske pronađu zajedničko rješenje jer su zemlje balkanske rute u ozbiljnoj nedoumici. Balkan naprosto ne može da se iznese sa stotinama hiljada migranata. I kad kažem Balkan, ne mislim samo na Srbiju, na zemlje koje se obično zovu zemlje Zapadnog Balkana, mislim i na Grčku. U senci migrantske krize Srbija nastavlja evropske integracije i u tome ima podršku Nemačke, poručuje nemački ambasador u Srbiji Axel Dietmann. Kada je u pitanju pridruživanje Srbije Uniji, sada smo u novoj fazi. Otvorili smo prva poglavlja u decembru i blizu smo da otvorimo nova. Nemačka vlada u potpunosti podržava otvaranje poglavlja 23 i 24 u prvoj polovini godine. Mislim da dobro napredujemo ka tom cilju. Ambasador kaže i da Nemačka ostaje posvećena Solunskoj agendi i članstvu Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji.